Gost emisije Intervju 20 ovog petka je premijer kantona Sarajevo Elmedin Konaković. Koliko se ljute na vas iz SDA zbog nekih vaših poteza koje povlačite, gospodine Konaković? Vrlo otvoreno vas pitam. Da postoje strukture unutar SDA koje se jako ljute, apsolutno postoje. Dakle, neki koji su do sada navikli da se ova stvar ne talasa, eto ja sam tako govorio, su ljuti što smo mi zatalasali zdravstvo, zatalasali Zavod zdravstvenog osiguranja, zatalasali komesara prošlog, zatalasali taj famozni vodovod u kom sad bijemo jednu bitku, pa možemo reći unutar stranačku. Dakle, i puno procesa smo zatalasali, oni čujem da negdje gunđaju, negdje se skupljaju, piju neke kafe, skupljali su i neke potpise, čuo sam neki od njih, ali ništa mi nije relevantno. Zašto potpise? Pa neke potpise za povjerenje eventualno vladi mojoj, meni lično u Skupštini kantona Sarajevo bilo inicijativa. Šta to znači? To znači da bih mogao biti smijenjen ukoliko 18 ljudi u Skupštini odluči da me smijeni. Da li je SDA od vas tražila da morate po određenom modelu da se ponašate onog trenutka kada ste preuzeli premijersku poziciju? Ajmo da to razjasnimo. Pa recimo da zvanično nije, naravno. Jer sam ja taj karakter svoj pokazao u 4 godine zastupničkog mandata. U nekoliko navrata je bila to ta podrška, dakle, izvršnog odbora, kantonalnog odbora SDA i neki drugi koji su, dok se nije zakuhalo, mislili svi jednoglasno da dobro radim. A kad sam sad zakuhao procese u kojima želim da se stranka u nekim stvarima povuče iz tog partokratskog odnosa i delegira najbolje kadrove na bitne funkcije, sad već imamo ozbiljne otpore. Dakle, od ljudi koji kažu da bi to ipak trebao biti neki stranački čovjek, bez obzira na njegov kredibilitet. Stranački čovjek bez obzira na njegov kredibilitet. Dakle, nisu bitne reference, bitno je da je iz SDA. Dobrom dijelu SDA u kantonu Sarajevo je to model. Dobrom dijelu drugih stranaka u kantonu Sarajevo i šire... To će nas uništiti, gospodine Konačar. To će nas uništiti. Dakle, ovo društvo će uništiti taj pristup stranački u kojima sreća SDA, pa se onda nekad na izborima desi da neko drugi pobjedi. 2015. ste mi rekli u emisiji da koje u aprilu mjesecu imamo potrošača koji ne plaćaju vodu. Šta je s tim? Nijedan privredni subjekt, nemam tu informaciju iz vodovoda, dakle još uvijek zvanično tražio sam da mi kažu koji je, nisu poslali dokumente, znači vjerovatno nije nijedan, nije isključen zbog neplaćanja vode. Kad sam tražio to od ovog nadzornog odbora, jedan njihov član mi je rekao premijer, znate, to bi bio rat. Mi tražimo rat na ovom polju. Da što znači rat? Da ne smijete nekome da isključite vodu ko ne plaća vodu? Apsolutno. Ono što sam vidio da radi, dakle, da se na ovoj, na malim potrošačima, na domaćinstvima, tamo gdje su to, gdje je to običan svijet koji možda ima te socijalne probleme, malo pokazivala ta disciplina, da na velikim potrošačima to nije bio slučaj. Kada ćemo imati vodu? Za mandata ove vlade moramo imati vodu, ili ova vlada i ja lično generalno ne trebamo se više baviti politikom. Vrlo je moguće da se u tom periodu riješi problem, ali kad taj menadžment zasuče rukave pa ove nelegalne isključi i probleme sa kvarovima, dakle i sa curenjima, djelimično otkloni, mi bi danas imali barem 5 do 10% manje curenja i sigurno ne bi bile ovakve redukcije. Pošto oni to ne rade, ubrzo će doći novi menadžment ili ubrzo neće biti premijera. Ja mislim da je ova prva opcija mnogo realnija. Ja sam ubijeđen da ćemo naredno ljeto dočekati u potpuno drugom raspoloženju sa bez redukcija ili sa baš u onim najtežim vremenskim okolnostima mnogo manje redukcija nego što je sada slučaj za mandata ove vlade, taj problem mora biti riješen. Možda gras treba privatizirati, gospodine Konakoviću, dati nekome da to kupi i da naplaćuje karti i da to stabilno posluje. Šta mislite o tom? Evo, prvi put ću to zvanično reći, ta ideja apsolutno ima smisla. Šta mislite o tome što se dešava u kliničkom centru? Klinički centar je institucija koja djelimično upravlja, kojom djelimično upravlja kanton. Imamo 2 od 11 članova upravnog odbora. Imamo sistem finansiranja u kojima ga uglavnom mi finansiramo i dijelom federalna vlada, ali činim se preko 80% našeg novca. I klinički centar ima dodatnu intrigu, a to je činjenica da na čelu takvog sjedi profesorica Izetbegović, čije prezime, pojava i lik izaziva jako puno komentara jedne i druge vrste. Ja imam pravo na svoje mišljenje, često ga javno govorim i često se ne slažem s nekim stvarima koje profesorica Izetbegović radi. Ja ne bi to radio na način na koji radi ona, a s druge strane je osoba koja se uhvatila u koštac sa problemima sa kojima nikad niko nije. Ali ne volim govoriti o stvarima o kojima nemam dovoljno informacija, a mi kao kanton nemamo sve informacije iz kliničkog centra. Gore 2 od 11 nama ne znači puno i dok nam ne daju, a tražimo to klinički centar u našu nadležnost, mi ne možemo govoriti ni da je to previše dobro, ni da je to previše loše. Tražite.
tražimo od federalne vlade, od drugih osnivača, da statut napokon promijenimo i da on bude kantonalni. Da kanton, pošto ga finansira, upravlja kliničkim centrom. Hoće vam dati? Mislim da neće. BHT1, petak, intervju 20. Gledajte nas.